Gradsko veće je na jučerašnjoj sednici dalo saglasnost na predlog Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana za korekciju cena isporučene toplotne energije za stambene i poslovne potrošače u van privredi. Fiksni deo cena uvećava se za 5,5% u skladu sa projektovanom inflacijom, a varijabilni deo za 12% zbog povećanja cene gasa, što u proseku čini povećanje od 9,7%. Nova cena fiksnog dela za stambene potrošače je 27,32 dinara po metru kvadratnom, a varijabilnog 4,79 dinara po kilovat času. Nove cene važe od juče. Republički zavod za statistiku saopštio je da je promet robe u trgovini na malo u Srbiji u decembru 2012. godine u odnosu na decembar 2011. manji u tekućim cenama za 1,1%, a u stalnim cenama za 11,9%. U decembru 2012. u poređenju sa novembrom 2012. godine promet robe je veći u tekućim cenama za 10,6%, a u stalnim cenama za 11,4%. Promet robe u trgovini na malo u periodu januar-decembar 2012. kada se uporedi sa istim periodom 2011. godine, veći je u tekućim cenama za 2,3%, a u stalnim je manji za 6,2%. Srbija je u spoljnotrgovinskoj razmeni poljoprivredno-prehrambenih proizvoda u 2012. godini zabeležila suficit od 1,24 milijarde dolara, što je za 3,5% manje nego godinu pre. Skromniji rezultati u spoljnotrgovinskoj razmeni poljoprivrede i prehrambene industrije Srbije u odnosu na projektovane za 2012. godinu su posledica suše i smanjene poljoprivredne proizvodnje za 17,5% u odnosu na 2011. Prošle godine je iz Srbije ostvaren izvoz u vrednosti od 2,7 milijardi dolara, što predstavlja rast za 0,7% u odnosu na rezultate iz 2011. godine, sa učešćem u ukupnom robnom izvozu od 23,9%. Istovremeno, vrednost uvoza u visini od 1,47 milijardi dolara je za 4,7% veća od ostvarenog u 2011. godini, sa učešćem u ukupnom robnom uvozu od 7,7%. Stopa pokrivenosti uvoza izvozom je 184,8%. Poljoprivrednici u Vojvodini od sutra mogu da računaju na kredite Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede, i to za nabavku sistema za navodnjavanje, plastenika i staklenika, pčelinjih rojeva, košnica i opreme, podizanja višegodišnjih zasada vinove loze i opreme u vinogradarstvu, kao i za kupovinu poljoprivredne mehanizacije. Konkurs za nabavku nove mehanizacije, vinogradarstvo i pčelarstvo trajaće do 3. marta, a za nabavku sistema za navodnjavanje, staklenika i plastenika, dok se ne iskoriste predviđena sredstva. Na produktnoj berzi u Novom Sadu ove nedelje je ostvaren promet od 875 tona robe, više nego dvostruko u odnosu na prethodnu sedmicu, ali je i to i dalje ispod prosečnih nedeljnih vrednosti, saopštila je danas berza. Finansijska vrednost prodate robe je 31.600.540 dinara i bezmalo je 2,5 puta veća nego nedelju dana ranije. Najveći nedeljni promet treću nedelju zaredom od 350 tona ostvaren je suncokretovom sačmom po ceni od 33 do 35,64 dinara po kilogramu, uključujući i porez na dodatu vrednost. To je za 1,28% veća cena od prosečne prošlonedeljne, a ta roba je jedina ove sedmice ostvarila cenovni rast. U trgovanju pšenicom zabeležen je nedeljni pad cene od 1,3%. Prodato je 200 tona hlebnog žita po ceni od 28,62 do 28,94 dinara po kilogramu. Ugovorena je prodaja 50 tona kukuruza roda 2012. po ceni od 26,35 dinara i 100 tona roda 2011. po neznatno nižoj ceni od 26,24 dinara. U proseku kukuruz je jeftiniji za 1,24% nego prošle sedmice. Prodato je i 125 tona soje po ceni od 64,80 do 65,34 dinara po kilogramu, što je pad od 3%. Trgovano je i mineralnim đubrivom AN u količini od 50 tona i to po ceni od 38,45 dinara po kilogramu. Regionalna privredna komora saopštila je da je nabavila softver koji omogućuje trenutni uvid u bonitet domaćih firmi.
Preduzeća koja su članovi komore moći će besplatno da dobiju informacije o trenutnom stanju poslovnih partnera. To znači da se može dobiti ocena o bonitetu poslovnog partnera, da li je pod blokadom, kakav mu je indeks plaćanja, da li ima neki sudski postupak, gde i koliko ročišta ima, kao i kompletni finansijski podaci na bazi godišnjih obračuna. U toku je razrada mehanizma za saznavanje sličnih podataka o stranim firmama. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija će od ponedeljka dužnicima slati opomene, a oni koji u datom roku ne izmire obaveze bit će isključeni sa sistema vodosnabdevanja. Troškovi isključenja i ponovnog uključenja, zavisno od tehničkih uslova, kreću su od 4.400 do 20.000 dinara. Potrošači u stambenim zgradama sa kolektivnim stanovanjem bit će predati sudskim izvršiteljima, što će višestruko uvećati iznos dugovanja. Domaćinstva u Subotici za prošlu godinu Vodovodu duguju 63 miliona dinara, a poslovni potrošači 38 miliona. U okviru programa povodom Nacionalnog dana bez duvanskog dima, koji je obeležen 31. januara, predstavnici Zavoda za javno zdravlje sutra će na gradskom klizalištu od 15 do 17 časova meriti koncentraciju ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu zainteresovanim roditeljima i mladima i davati savjete za odvikavanje od pušenja i deliti promotivni materijal. Subotička policija podnela je krivičnu prijavu protiv hrvatskih državljana MTK 1991. godište i MLA 1993. godište zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo zloupotrebe službenog položaja. Sumnja se da su MTK kao direktor i odgovorno lice u privatnom preduzeću u Subotici i MLA kao zaposlena u istom preduzeću sklapali ugovore sa građanima sa područja cele Srbije za obavljanje poslova u Hrvatskoj i Italiji. Pri sklapanju ugovora najmanje 290 građana platilo je 105 eura u gotovini na ime troškova za boravišnu i radnu dozvolu u tim zemljama. Tako uplaćen novac nisu uplaćivali na račun preduzeća niti ga evidentirali kroz knjigovodstvo, nego su ga prisvojili na štetu građana kojima nisu obezbedili ugovorom garantovan posao u inostranstvu. Prošle godine obeležili su dva značajna jubileja. 65 godina rada i 45 godina dečijeg folklornog ansambla. Predsjednica upravnog odbora, veteranka folklora, Đenđi Seleši, sa pravom i argumentovanom ukazuje da je Omladinsko kulturno-umetničko društvo Mladost reprezent grada Subotice i sa neskrivenim zadovoljstvom ističe volonterski rad upravnog odbora formiranog od pre dve godine. Uglavnom, sada imamo potreban prostor koji je bitan da se pokrenu niz raznih novih sekcija. Puno je planova. Značajna su financijska sredstva, također još moramo da obezbedimo i adekvatno grejanje. Vi sami znate koji su to troškovi, da li je to grejanje na struju, da li će to biti grejanje na gas, ali verujte, ono što najvažnije, mi imamo podršku, izuzetnu podršku lokalne samouprave, imamo podršku vlade Vojvodine, naišli smo do sada i na podršku republičke vlade. Mladost je neko ko je brend, Mladost je ime, najbolji reprezent grada Subotice i ja verujem, iako su teška vremena, da ćemo i u budućnosti, možda ne onom brzinom kako smo planirali, ali uspjeti sve ovo da privedemo kraju i da naša deca zaista imaju mogućnost da dožive sve ono što je moja, neka generacija posle mene, imala priliku da proživi u svojoj mladosti. Subotica ima uvijek ljude koji su spremni da budu prijatelji mladosti. Gde god da smo zakucali, kod nekadašnjih članova, kod simpatizera i tako dalje, naišli smo zaista na podršku i dogovorili smo se da pokušamo da objekat adaptiramo u tri faze. Prva faza je bila najvažnija, to je bilo pre 2-3 godine, to je bilo da adaptiramo folklornu salu koja je bila u izuzetno i možda kažemo najlošijem stanju. Prikupili smo sredstva u iznosu od 700.000 dinara i ono što je bilo najvažnije, to je od krova, od patosa, kompletne fasade, stolarija koja je morala da bude zamijenjena sa PVC stolarijom. Znači, svaki deo tog objekta smo uspjeli da adaptiramo i da deci zaista pružimo mogućnost da imaju uslove koji su im potrebni za više časovno vežbanje. Znači, da to vežbanje za njih bude za njihovo zdravlje korisno, a nešto se kaže zbog loših izolacija, zbog loših uslova, da jednostavno tu ostave svoje zdravlje. Najveći broj dece je u folklornoj sekciji, tako da nam je to bilo i najbitnije.
Od direktorke mladosti Aleksandre Vukomanović, također veteranke folklora, saznali smo za pojedine programe nastupe u prelomnoj protekloj godini. Da se podsjetimo, uspešnog i letnjeg godišnjeg koncerta, koncerata u prigradskim naseljima, nastupa u Mađarskoj, oktobarske tradicionalne turneje sa nastupima u 5 gradova Francuske, jesenjeg boravka dece sa Kosova i Metohije, kojima su mladostaši priredili koncert, i posljednjeg prošlogodišnjeg nastupa božićnog koncerta uz posebno atraktivne nastupe veterana folklora. 2012. će deca i omladina ovog omladinskog kulturno-umjetničkog društva Mladost pamtiti po mnogobrojnim koncertima, po nekoliko putovanja, po smotrama, znači imaće čega da se sećaju. Dozvolit ćete mi da pozovem svu zainteresovanu decu i omladinu da nam se priključe, da i oni budu deo ovog tradicionalnog kulturno-umjetničkog društva Mladost, kroz koje su prošle, već sada možemo reći, tri generacije za 65 godina postojanja. Mi imamo i nečije unuke, i nečije ćerke i sinove, i to je veoma lepa stvar kada tradicionalno iz jedne porodice dolaze svi da se iskažu u nekom od različitih umjetničkih sadržaja po svojim naklonostima. Znači, javite se na telefon 552216 ili na mail okudmladost@hotmail.com, tako da vas uvrstimo i da i vi postanete član omladinskog kulturno-umjetničkog društva Mladost. Priča o dve energične i uporne sugrađanke, priča o planiranim aktivnostima u tekućoj godini, sekcijama folklora, orkestra, tamburašima, horu, dramskom studiju, mažoretkinjama, break dance grupi i hip hoperima Okuda Mladost nastavljamo naredne subote u ovo vreme u emisiji Kroz grad. A specijalan prilog posvećen školskoj omladini u Okudu Mladost u emisiji Školski kalendar, koja je na program utorak 5. februara sa početkom u 20.30 časova i reprizama sutradan u sredu u 8.30 i 19 časova. Prisustvovali smo na njihova dva posljednja nastupa. Prvi priređen u koncertnoj sali muzičke škole, kada je početkom decembra održan javni čas klavira, violine i drugih instrumenata pod nazivom Neka muzika bude svačija. Drugi njihov nastup zabeležili smo u hotelu Galeriji na Dečijoj novoj godini, kada su nastupili kao specijalni gosti. Danas jednostavno i nije potrebno posebno i predstavljati, jer oni su jedinstvena kamerna grupa Ritmoland, koja svira plastičnu muziku i koju je osnovala i vodi profesorica Kiš Aniko od 2002. godine. Bili smo znatiželjni da danas prisustujemo u njihovoj radnoj probi. To je jedna spontana muzička igra. U tom momentu treba da deca reaguju, da odluče. Što je karakteristično za današnji život? Zato što živimo jednim brzim tempom i u tom brzom tempu često puta se nađemo u situaciji da treba da improvizujemo. I ja mislim da taj naš rad upravo utiče na to da deca budu malo kreativnija, malo dobiju samopouzdanja i da jednostavno znaju reagovati u određenim momentima. U početku na Ritmolandu smo se služili sa klasičnim instrumentima, što znači koristili smo doboš i orfove drvene instrumente. Međutim, kako je vrijeme išlo naprijed, nekako smo htjeli da budemo još kreativniji i obogatili smo sa raznim predmetima koji su oko nas. Znači, od knjaz Miloša flaše smo koristili, onda hemijske lovke, orahe, plastične zdjele, stiropor tacne. Tako da svaki predmet oko nas ima neki svoj ritam, samo mi treba da pronađemo i uskladimo te razne ritmove. Jako smo puno puta bili na tim takmičenjima kamerne muzike, kao nestandardni sastav. Kad smo se mi pojavili tamo sa svojim čašama, flašama, malo su se začudili. Međutim, kad su vidjeli i čuli šta radimo, onda smo uvijek bili nagrađeni, tako da kažem. 7 ili 8 puta smo bili na takmičenjima i uvijek smo sa lijepim rezultatima stigli kući.
Ivana Stuparović, učenica 6. razreda niže muzičke škole, 2 godine je članica Ritmolenda i na naše pitanje šta svira, odgovorila je. U jednoj kompoziciji sviram triangl, bubnjeve i plastične činije, sa plastičnim činijama. Najviše volim da sviram sa papirom. Nešto starije u Ritmolendu sa 3-godišnjim stažom, njena drugarica Darija Orčić. Najviše koje volim da sviram najviše, da izdvojim, to je bubanj. Išli smo na puno takmičenja, ali najviše pamtim kad smo išli u Sombor. Pozvani smo u muzičkoj školi da nastupamo. Tamo smo bili posljednja tačka i najbolji smo bili. Od juče fudbaleri Spartak Zlatibor Vode nalaze se na pripremama u Budvi. Jučerašnje lepo vreme iskorišćeno je za 2 treninga. Petar Kurčubić, šef stručnog štaba, nema problema sa zdravstvenim biltenom. Jedino Siniša Stevanović zbog lakše povrede radi individualno sa Zoranom Ivanovićem, a konkurenciju za startnih 11 pojačat će 22-godišnji defanzivac iz Kameruna Quinn Amban Noe Achile. Ženski fudbalski klub Spartak dobio je još jedno pojačanje. 2-godišnji ugovor sa Golubicama potpisala je Tijana Krstić. Nju je Spartak 4. klub za koji će nastupati i igranje u šampionskoj ekipi kruna je njene karijere. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8 do 10 časova u Bačkom Sokolcu, Tomislavcima, Gornjoj Rogatici i Krivaj. U ponedeljak struje neće biti u Subotici od 9 do 11 časova u delu ulice Turzo Lajaša između Radnoti Mikloša i Otvorene, u delu Radnoti Mikloša između Partizanskih baza i Turzo Lajaša, u delu Partizanskih baza od Radnoti Mikloša prema Kružnom toku, u Gutenbergovoj i u ulici Kodalj Zoltana. Vreme sutra. Osetno hladnije, mestimično sa kišom koja će tokom dana preći u susnežicu i sneg. Duvaće umereni jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura -4, maksimalna 4 stepena. Biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osetniji pad maksimalne dnevne temperature vazduha naročito neće prijati kardio i cerebrovaskularnim bolesnicima. Moguće su razdražljivost, glavobolja i reumatski bolovi. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje poseban oprez.